U opštini Šid u toku su završne pripreme pred predstojeći popis stanovništva koji treba da počne 1. oktobra. U sali opštine Šid danas je tim povodom potpisan ugovor sa popisivačima kojih će u Šidu biti 63. Sa još 9 instruktora i opštinskom popisnom komisijom, ceo posao treba da bude gotov do 31. oktobra. Danas je u toku potpisivanje ugovora sa popisivačima, bit će potpisano 63 ugovora sa 63 popisivača koji će zajedno sa svojim instruktorima od 1. oktobra zvanično krenuti u popis stanovništva, domaćinstava i stanova u 2022. godini. Svi popisivači kao instruktori će biti propisno označeni, legitimisani sa ličnim ispravama, odnosno sa slikom, tako da će ih stanovnici moći prepoznati kao takve i dati im podatke koje su popisivači dužni da prikupe na terenu. Ja ću iskoristiti ovu priliku da pozovem sve naše stanovnike da aktivno učestvuju u popisu stanovništva, domaćinstava i stanova, da daju sve validne, konkretne i tačne podatke koji se od njih traže i na taj način ispune svoju zakonom utvrđenu obavezu. U slučaju da ne budu zatečeni kod kuće u momentu kada popisivač bude dolazio na teren, on će o njima o tome ostaviti pismeno obaveštenje, tako da će na taj način biti informisani kada i na koji način i kome mogu da se jave kako bi ispunili svoju zakonom utvrđenu obavezu. U 18 sela Šidske opštine biće raspoređeno 38 popisivača, ljudi koji su uglavnom iz tih mesta, sem u Gibarcu, Kukujevcima, Erdeviku, Adaševcima, Binguli i Batrovcima, gde će biti i popisivača iz Šida. Stanovnike grada Šida popisat će 25 popisivača, pored toga popis će biti organizovan i u domovima za stara lica, kao i u našim pravoslavnim manastirima.